Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamü ala seyyidina nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ukratko ćemo probati da nabrojimo nekoliko zikrova. Ti zikrovi su za otklanjanje brige, tuge, za otklanjanje nevolja, za otklanjanje nedaća. Jer kao što znate, nema insana koji nije zapao i koji neće zapast u tugu, koji neće zapast u nevolju, koji neće zapast u nešto što će ga tištiti, nešto što će mu napraviti neki problem. Međutim, nama, alhamdulillah, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavio je u emanet, ostavio je u nasljeđe zikrove koje treba da ponavljamo da bi nam olakšalo, da bi nam ta situacija u kojoj smo zapali olakšala se i da bismo izašli kao pobednici i da nas ne bi slučajno depresija ili neki stres pogodio ili slomio. Prva stvar koja nam je mnogo bitna jeste istigfar. Šta je istigfar? Da čovjek izgovara mnogo puta estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam znao je i po stotinu puta da kaže estagfirullah dnevno. Pazite, znači, znao bi Allahov poslanik po stotinu puta, kad je on kao Allahov poslanik to radio, trebamo mi posebno da pojačamo u ovim situacijama i vremenima u kojima se mi nalazimo. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, men lezimel izdigfar. Istighfar. Ko bude stalno učio ili izgovarao istighfar, ja'alallahu lahu min kulli diqin makhraja. Allah će mu dati iz svake poteškoće da izađe, da će mu min kulli hammin faraja, da će mu da izađe iz svake brige, da će mu da mu se briga otkloni, wa razaqahu min haythu lam yahtasib. I Allah će ga obskrbiti odakle se čovjek i ne nada. Pazite, znači imamo tri stvari kad je istighfar u pitanju. Imamo poteškoću, imamo brigu ili tugu i imamo opskrbu koju dobijamo zbog istigfara ako budemo redovno izgovarali istigfar. Također, od stvari ili od zikrova koji nam pomažu kad je u pitanju briga i tuga, jeste da čovjek izgovara puno hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u Kur'anu jednu situaciju kad su mušrici, odnosno kad su nevjernici pokušali da uplaše muslimane, pa su im spomenuli određene stvari, određene vojske ili ljude koji ih čekaju u zasjedama, čekaju da ih poubijaju i tako dalje, pa su muslimani tad povikali hasbunallahu wa ni'mal vakil, dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik. Znači hasbunallahu wa ni'mal vakil, znači dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik. E sad ovdje u ovoj situaciji kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su. Pa su se oni muslimani nakon toga kad su izgovorili te riječi vratili svojim domovima, svojim kućama, nije ih nikakvo zlo pogodilo. Nije im se ništa ružno dogodilo. Znači, Allah ih je zbog tog zikra kog su izgovorili pomogao i vratili se svojim kućama kako treba. Direktan oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Također kaže Allahov poslanik, odnosno treća stvar, treći zikr koji treba da izgovorimo ili da izgovaramo jeste la haule wa la kuvvete illa billah. Nema ni snage ni moći osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno osim uz Allaha subhanahu wa ta'ala. Predaje se čovjek Allahu i predaje se Allahovoj snagi, predaje se Allahovoj subhanahu wa ta'ala odredbi. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, la haula wala kuvvete illa billah. Znači, nema ni snage ni moći osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dawa'un li mi'ati da. To je lijek za stotinu bolesti. Subhanallah, brate, pažnju. Te riječi, znači kratke riječi, lahke, nisu teške. Većina nas te riječi zna, ko ne zna, treba da nauči normalno. Kaže, one su lijek za stotinu problema, stotinu bolesti. A najmanja od tih bolesti koje one liječe jeste šta? Ednahum elhem. Najmanja od njih je briga i najmanja od njih je tuga. Znači, hem kao briga. Koja pogodi insana. Također, od zikrova koji pomažu insanu da izađe iz brige, da izađe iz problema, jeste la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minad zalimin. Nema drugog božanstva osim tebe, gospodaru, a doista sam ja samome sebi nepravdu učinio. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je Yunus alejhi selam, kad je zapao u veliki problem, opisuje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala šta je Yunus izgovorio, fenada fil zulumati
en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Nu Yunus je pozvao iz utrube, iz tmine, iz utrube ribe, iz tmine, more i tako dalje. Fe nada fi zulumat, ella nema drugog Boga ili nema drugog božanstva mimo tebe, gospodaru, neka si slavan, a ja sam samome sebi nepravdu učinio. A ja sam samome sebi nepravdu učinio. Pazite odgovor uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمْ وَكَذَلِكَ A mi smo ga spasili iz njegove nevolje. وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ A mi tako pomažemo i spašavamo vjernike. Također od zikrova koji su nam potrebni jeste Ja hayyu ja qayyum birahmetike estagith. O ti živi, o ti vječni, tvojom milošću tražimo tebe pomoć. Tako ti tvoje milosti pomozi mi. Tako ti tvoje milosti, gospodaru, izvuči mi iz problema u kojem se trenutno nalazim. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u svojim poteškoćama ovim riječima tražio bi od Allaha subhanahu wa taala pomoć. Također ostvari ili zikrova koji se pominju kad je u pitanju otklanjanje brige jeste da čovjek izgovara Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Dovoljan mi je Allah. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa dovoljan mi je Allah, nema drugog Boga osim njega, alejhi tevakel, na njega se oslanjam, wa huwa rabbul arshil azim, i on je gospodar arša veličanstvenog. Pazite se kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko kaže ove riječi 7 puta dnevno, biće sačuvan brige koja može da ga pogodi ili koja će ga pogoditi toga dana. Također o stvari koje nam pomažu kad je u pitanju briga jeste i donošenje mnogo salevata. Kaže Allahov poslanik, ko na mene donese 1 salevat, Allah na njega donese 10 salevata. I sam šećke pojašnjavao i kako to Allah donese salevate na insana, jeste daje mu milost i pomaže ga, vadi ga iz problema u kojima se nalazi. Posljednja stvar koju ćemo završiti jeste udjeljivanje sadake. Da čovjek ne zaboravi da udjeljuje sadaku. Što te snađe neki musibet, neki problem, neka briga, udjeli sadaku na svoje ime, udjeli sadaku za svoje roditelje, udjeli sadaku za svoju djecu, udjeli sadaku što kažeš, što možeš više, na više mjesta. Ibn Kajim, rahimehullah, veliki islamski učenjak, kaže sadaka ne dostavlja, što kažu, pozitivne posljedice ili pozitivne rezultate na muslimane, nego čak i na nemuslimane ostavlja ili daje im rezultate. Koji su rezultati? Daje im ugodan život na ovome svijetu. Znači čak i nemusliman kad udjeli sadaku, misli da pomogne muftačnog, da pomogne onome kome je pomoć potrebna, i on će imat koristi na ovome svijetu od toga. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša i da otkloni naše brige. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kad spominje u Kur'anu zikr, kaže ela bi zikrillahi tatome innul kulub, a doista se uz zikr smiruju srca ljudska. Znači ovo imamo ovdje, da čovjek uzme neki od ovih zikrova i da ponavlja što može više tokom dana, ili da ponavlja sve ove zikrove, to će ko Bog inšallah olakšati njegovu